Ćao, vi gledate Scenu. Puno toga novog smo vam pripremili. Bili smo na otvaranju Jun Festa i radili ekskluzivne intervjue sa Dženanom Lončarevićem i Željkom Joksimovićem. Posjetili smo i koncert vokalne radionice Bistri kod Bilje Krstić. Ostanite sa nama do kraja. Nakon duže pauze, Željko Joksimović nastupio je u Beogradu u okviru Jun Festa. Nastup je započeo pesmom Libero i izazvao ovacije u publici. Šta nam je rekao tom prilikom i kako se spremao pred nastup, pogledajte. Bili smo na koncertu vokalne radionice Bistrik, koji predvodi Bilja Krstić. Srpska tradicionalna muzika živi u narodu i vremenu, a najbolji mladi glasovi cele Srbije su još jednom oduševili sve prisutne. Dženan Lončarević nastupio je na Jun Festu. Publika ga je dočekala sa velikim oduševljenjem. Uz njegove brojne hitove pevali su do ranjih jutarnjih sati. Pogledajte sledeći prilog. 29-godišnja Anđelina Jolie, koja je ambasadorka Ujedinjenih nacija, radi na brojnim projektima zaštite izbjeglice i žrtava nasilja u ratu. Odlikovana je ordenom Britanskog kraljevstva za dostignuća u stranoj zemlji. Jennifer Lopez danas objavljuje svoj novi album, AKA. Pogledajte šta smo vam pripremili u prilogu. Radujem se našem novom druženju, a kao što ste navikli, uvek imamo aktuelnosti. Vidimo se već sutra sa novim dešavanjima. Ostanite u televiziju Sky+. Ćao!